Dame i gospodo narodni poslanici, što se tiče predloga zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakonika, Srpska radikalna stranka smatra da je neopravdano što se toliko dugo čekalo na njegovo donošenje i da se tek pod pritiskom na inicijativu Narodne inicijativu Fondacije Tijana Jurić predložene izmene i dopune ovog zakona kojima se propisuju doživotna kazna zatvora za najteža krivična dela. Zašto se toliko čekalo kada su skoro sve zemlje Evropske unije, izuzev Španije i Portugalije i Norveške koja nije članica Evropske unije, poznaju ovu kaznu za najteža krivična dela kao što su teško ubistvo, silovanje, obljuba dece i nemoćnih lica. Čuli smo neki dan i kod onih koji sebe smatraju šampionima demokratije i borbe za ljudska prava u Americi, u njihovoj državi Alabama, donet je zakon, kazna zatvora doživotnog za lekare koji propišu, odnosno koji urade abortus. Dame i gospodo narodni poslanici, kao i sve moje kolege iz Srpske radikalne stranke, podneo sam amandman na član 16 predloženog zakona kojim tražim da se najstrožijom kaznom kazni svaki onaj ko se javno zanosi propagira tezu da se u Srebrenici desio genocid sa obrazloženjem da se državni nacionalni interesi moraju štititi zaprećenim najoštrijim kaznama zatvora. To što su drugi radili pokušavaju uporno prebace u naše dvorište, izmišljaju tek sada sudove za ratne zločine i nekakve rezolucije za genocid na Kosovu, ili su svoje pravne sisteme potpuno stavili u službu opravdanja ili minimiziranja sopstvene krivice. Srpska radikalna stranka ne spori da se u Srebrenici desio zločin, kao što se desio i susednom Bratuncu, ali genocida nije bilo. Niko tako posvećeno, temeljno i podrobno nije obradio temu Srebrenice kao naš predsjednik i do više godina i na više hiljada strana opovrgao tezu o genocidu u Srebrenici.